Ima onih koji se ne boje ničega i koji horor filmove jedu za doručak. Za vas neustrašive organizovali smo Horror Weekend. 4. i 5. septembra dođi u Sinestar bioskop i pogledaj horror thriller Zločudno. Počasti se strava menijem po super ceni. Dok se drugi boje, pokaži im kako se hrska. Sinestar, bioskopi sa 5 zvezdica.